Šumadija kroz vekove, slojevi kulture. Naziv je dvodnevnog naučnog skupa koji je održan u Univerzitetskoj galeriji u Kragujevcu pod pokroviteljstvom grada, a u organizaciji Filološko-umetničkog fakulteta i Vukove zadužbine u Beogradu naučnim skupom obeležen je jubilej, 200 godina od proglašenja Kragujevca za prvu prestonicu moderne Srbije. Danas je u Univerzitetskoj galeriji jedan mali kamerni naučni skup na kome učestvuje 20 naučnika iz Kragujevca i Beograda, Novog Sada takođe, sa najuglednijih naših naučnih institucija iz Srpske akademije nauka i umetnosti, iz akademijnih instituta, sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, Filološkog u Beogradu, Filološko-umetničkog u Kragujevcu. Tema skupa obuhvata slojeve kulture na teritoriji Šumadije od praistorijskog doba do danas, a referati koje danas učesnici budu izlagali zajedno sa drugim referatima biće objavljeni u zborniku koji očekujemo u 2019. godini. Skup je otvorio dr. Ljubinko Radenković sa Balkanološkog instituta SANU u Beogradu, a goste su pozdravili dr. Vladimir Polomac, prodekan za nastavu filuma, i Miljan Bjeletić, gradski većnik za kulturu. Ceo ovaj skup, da kažem, ima više segmenata. Prvi deo skupa je posvećen antičkoj istoriji, znači zato što je pod naslov Slojevi kulture, i onda se ta neka dva referata odnose na taj antički sloj Šumadije. Zatim jedan deo skupa se odnosi na jezik, zato što je kroz jezik, a pre svega jezik je i institucija, i to je jedan instrument pamćenja, našeg pamćenja, onda je isto tako važno da on bude uključen u to. Tako da ovde imamo isto nekoliko referata koji se tiču jezika. I poslednji segment tiče se književnosti, znači to je 19. i 20. vek. Na skupu su izloženi referati članova Srpske akademije nauka i umetnosti, istraživača naučnih instituta, kao i profesora Filološkog fakulteta, Filozofskog fakulteta i Filološko-umetničkog fakulteta koji govore o brojnim kulturnim slojevima Šumadije. Na otvaranju manifestacije nastupili su i studenti odseka za muzičku umetnost Filološko-umetničkog fakulteta.